Podzemni kontejneri, ali i noćni odvoz smeća doprinijeli su da ulice u centru Niša izgledaju ovako. Međutim, i dalje se ponegde može naći komunalni otpad pored kapija, kontejnera ili na ulici. Šta treba uraditi da toga ne bude? Tu treba vršiti edukaciju ljudi, na primjer u pogledu čišćenja, nebacanja, nezagađivanja. Sa građanima bi trebalo mnogo poraditi. Prvo da se nauče da ne bacaju svuda redom đubre, jer milion ljudi da postoji ne mogu da skupe, šta mi možemo da napravimo. Jel su podzemni kontejneri rešenje za to? Pa jesu, ako se ispravno koriste. Ja mislim da prvo treba da se edukujemo i to da se udari po džepu najbolje. U opštini Medijana, koja je centralna gradska opština, kažu da imaju jasnu strategiju kada je očuvanje životne sredine u pitanju. Za poslednjih 10 godina postavljena su 266 podzemna kontejnera, od čega u ovoj godini 32. Naravno i naredne godine nastaviće se sa tom politikom uređenja i postavljanja savremenih sudova za odlaganje komunalnog otpada. Podzemni kontejneri, njih na teritoriji gradske opštine Medijana ima preko 200. Gde se nalaze podzemni kontejneri, uobičajena je ovakva slika iza mene, da je sve čisto. Tamo gde tih kontejnera nema, zatičemo ovakve prizore. Čisto da se vidi razlika. Edukacija najmlađih još jedna je od strategija gradske opštine Medijana kako bi se svest o očuvanju životne sredine što više proširila. Ono što drugo što radimo jeste i očuvanje te žive, zdravo životne sredine, pre svega edukacijom najmlađih. Uključujemo se u održavanje nekih manifestacija na poziv škola, kao što je Dan planete Zemlje, zatim neke druge manifestacije. Nadležni očekuju da će boljoj ekološkoj slici centra grada i gradske opštine Medijana doprineti reciklažno dvorište, čije je otvaranje najavljeno za početak 2023. godine. To je već početkom naredne godine ćemo najverovatnije otvoriti drugo reciklažno dvorište i to na teritoriji gradske opštine Medijana, jer je to, da kažem, najurbaniji deo i vrlo će biti pristupačno i blizu građanima. To je vrlo važno, da budemo blizu građana, da oni imaju mogućnost da što lakše i na pravi način odlažu taj otpad. Nakon Palilule i gradske opštine Medijana, reciklažno dvorište trebalo bi da dobiju i preostale niške gradske opštine, najavio je Mihajlović.